Stavljanje pod zakonsku zaštitu prirode bogati raznovrsnom florom i faunom te kulturno-historijskog nasljeđa i tragova bogatih historije na širem prostoru Babinskog sliva i planine Tvrtkovac za sve ljubitelje prirode, članove ekoloških i drugih nevladinih organizacija bilo bi od velikog značaja. Na ovim prostorima vrijeme provode sportisti, rekreativci, lovci, planinari, učenici te brojni građani i građanke, ne samo Zenice, već i drugih općina. Stavljanje pod zakonsku zaštitu ovog područja za zeničke planinare značilo bi mogućnost učešća na različitim edukacijama te realizaciju novih projekata. Značilo bi mnogo. Dakle, sva naša planinarska društva, dakle ne samo Poštar, već evo i Željezara, imamo mi dakle na području Zenice, Zeničko-dobojskog kantona veliki broj planinarskih društava, kroz jedan takav vid organizovanja mogli bi da se priključimo evropskoj porodici kroz različite projekte, dakle kroz različite edukacije. I ono što mi planinari, Planinarski savez na nivou Federacije Bosne i Hercegovine treba da radimo jeste da aktivno lobiramo da se ovakvi projekti što više podržavaju u zajednicama gdje su oni neophodni, a svakako ubijeđen sam da sa Parkom prirode, sa svim onom što oni dobro donosi, dakle Park prirode će oni dosta stvari pozitivni, dakle od zapošljavanja, od mogućnosti apliciranja na projekte Evropske unije, i tako dalje, sigurno će uljepšati već našu prelijepu prirodu koja se nalazi ovdje oko nas.